بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أو ترمذي وازبيرك حديثا أو spomenu ابن سيادة onoga lažnoga deđala. O njemu sam već prije govorio, navodio brojne hadise iz drugih zbirki. Pa ću svaki put, inša Allah, prokomentarisati i reći ono što nisam tamo spomenuo, a neka će doći i do ponavljanja. Jel? 2360. rivajt od Ebu Sejda da je rekao sa mnom se družio Ibn Said. Znači, i o istom se čovjeku govori. To mu je bilo drugo ime. Znamo iz drugih rivajta. Nevoju u komentaru Muslimoga Sahiha kažu u hadisu je spomenut Ibn Sayyad i Ibn Said, a ime mu je Saf. Da li je on Mesih Deđal ili nije, sporno je među islamskim učenjacima. Znači, pogriješili su, on sigurno nije onaj Mesih Deđal, on je onaj lažni Deđal. Da li je Mesih Deđal ili nije, sporno je, kaže ovdje, među islamskim učenjacima. Rekao sam zašto nije. Ono što se iz hadisa da uočiti jeste da vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem nije objavljeno da li on Deđal ili nije. Samo su mu objavljene Deđalove osobine, a Ibn Sayyad je imao slične. Znači, on sigurno nije Deđal. Znači, on nije onaj El Mesih koga će ubiti Isa alejhi selam, jer ga nije ubio Isa alejhi selam. Navodio sam prošli put hadise. I ovaj nije imao te osobine. On je bio, znači, lažni taj. Kao što sam navodio ono borbe, ratovi sa židovima. Pa nije to taj rat gdje će progovoriti kamen. Ovi što se do sad desili, gdje su muslimani pobjedili čifute. To se nije desilo, zato nije to to. Iako se neki Arapi ili neki muslimani borili protiv židova u Palestini, nije to to, ta borba. Kaže dalje, zbog toga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ili zbog toga nije bio siguran da li je Ibn Sayyad Deđal ili nije. Zato je rekao Omeru, ako on bude stvarni Deđal, ti ga nisi u stanju biti. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je znao da nije. I baš ove riječi i jesu da ga nije, da mu ne može ništa i ne može mu ništa. I nije ga Omer ni ubio. I tako dalje. Prema tome, ovo je pogrešno što su ovi učenjaci shvatili. Čudim se tako, znači, čitao jedan hadis, znači, događaj za početak nečega. Znači, prvi put počela priča, pojavio se taj čovjek. Znači, prvi put spomen Ibn Sayyada. Otišao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da vidi ko je šta priča, taj mladić ovo ono, i on je odmah na tome bazira. A šta ćemo svim hadisima, sve što se od malo prije spomenuo u prošlom predavanju, o osobinama koje ovaj nema, ova Ibn Sayyad ili Saf ili Ebu Said. On nema te osobine što ima Deđal, onaj El Mesih, kog treba ubiti Isa ali selam i sve. Tako da je čudo jedno kako se od tih učenjaka ne može uzimati, kako su totalno zglazali, potpuno pogriješili. To katastrofalni komentari. Nastavlja dalje i kaže, sa mnom se družio Ibn Said na putu za hađ ili umru. Pošto ljudi odoše i ostaviše mene i njega same, mene obuze neka jeza i strah od njega zbog onoga što su ljudi o njemu govorili. Pošto siđoh ni strminu, rekoh mu, ostavi svoj prtljak tamo ispod onoga drveta. Pošto ga ostavi, on ugleda ovce, uze posudu i ode da pomuze ovce. Donese mi mlijeko i reče, pi Ebu Sejde. Nisam želio da iz njegove ruke išta popijem zbog onoga što su ljudi o njemu govorili, nego mu rekoh, danas je vruće, a kad je ovakav dan, mlijeko mi ne prija. On reče, razmišljao sam Ebu Sejde da uzme muže, da ga svežem za drvo i da se objesim zbog onoga što ljudi o meni govore. Sad on sam počne njemu da kaže, znaš, ja sam pomišljao da se ubijem na osnovu onoga što ljudi o meni govore. Kaže, u redu, oni kojima je moj slučaj nepoznat. Međutim, vama je on dobro poznat. Kao dobro što me olajavaju, hoće reći ovi ljudi koji me ne poznaju, pa oni prenose, rekli mi ovako onako, ali evo kao vi. Vi Ensarije, kao, kaže, pa zar vi Ensarije, kaže, niste ti koji najbolje poznaju hadis Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ne mora znaći se Ensarije, to su muhađiri i Ensarije. I muhađiri bi trebali bolje da poznaju, jel, hadis. Zato što su i prvi primili islam i čuli su ono što Ensarije nisu ne čule još u Meki. Ali im je bilo rečeno, preneseno. A šta je to njemu teško palo? Pa zato što su baš ljudi, stoji ovdje u 1.1.3.2 komentaru, ljudi su za njega govorili da je on Mesih Deđal. Znači, ljudi su pogrešno govorili, on nije Mesih Deđal. I onda on reče, zar vi Ensarije niste ti koji najbolje poznaju hadis Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Zar Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije rekao da je on nevjernik, a ja sam musliman? Ovaj čovjek, znači, bio židov, pa prima islam.
Pa spominje to, pa kaže, zar Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega nije rekao da neće imati djece, a ja sam svoga sina ostavio u Medini. Znači, ova ima dijete ili u najmanju ruku, i ako sumnja u to, može biti da mu je žena potvrdila. Može biti da on rekao, jeli, ženi, reci da je moje dijete, možda je sterilan, na primjer. Pa onda druga stvar, može biti da on ko munafik prihvatio islam. Znači, ovo mu još uvijek nisu dokazi. Može biti. Kaže, za Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za njega nije rekao da mu nije dopušteno da uđe u Meku, a zar ja nisam stanovnik Medine i evo sad sa tobom putujem u Meku. A zna se da ne može u Medinu, navodili smo hadise prije ući, a evo ovaj stvarno ušao u Medinu i bio u Medini. Znači, ovaj stvarno nije deđar. Kaže, toliko mi je toga iznio da sam u sebi pomislio, možda je sve to izmišljeno na njega. Pošto on reče Ebu Sejde, ja ću ti kazati pravu istinu. Znači, kad je rekao ovo, kad je navodio neke stvari, stvarno me više bilo jasno shabu, stvarno ovaj nije, ovo nije to, ljudi su nalagali na njega i tako dalje. Znači, odmah kažemo, ne može nikako biti onaj deđal, nego su spominjali na njega da je on neki, kao eto, bazen ome neki pokvarenjak ovo ono. I onda on kaže, ja ću ti kazati, kaže pravu istinu. Kaže, tako mi je Allah, ja ga poznajem. Poznajem u oca i znam gdje se trenutno nalazi, rekao, teško tebi i u preostalom dijelu života. Znači, vidi zašto je ovaj bio čovjek luđak, zašto je ovaj mahnitog, zašto su ga držali ovako muslimani po strani. Znači, opravdao se malta ne gotovo. I onda kaže, ajš ti istinu, onda mu šeitan ne da, onda kaže, e, kaže, ja ga poznajem. To jeste, zna deđala, poznaje mu, kaže, oca i zna gdje se trenutno nalazi. I onda ovaj kaže, teško tebi u preostalom dijelu života. Znači, radi ovih ludorija, radi ove ludosti, znači, radi ovoga njegovog pokvarnjašta i perverzije, ne može mu se ništa vjerovati. Znači, čiste kufrove govori. Laže je, znači, da poznaje deđala, laže je da mu zna oca, laže je da zna gdje se trenutno nalazi, znači vidimo da je kafir, tvrdi da zna gajb. Kako će znati za čovjeka nekoga gdje se nalazi, kad nije jasno ni da je rođen, tad sigurno nije ni bio rođen, nije ni postojao. I tako dalje. Dalje, kaže, to što je on iznio da je on musliman, a da će deđal biti nevjernik, da deđal nema djeca, a da on ima i da su mu ostalo u Medini, a deđal neće moći ući u Meku i u Medinu, a da on iz Medine, da je on iz Medina i da evo ide u Meku. Kaže, nisu dokazi koji opovrgavaju da nije deđal. Zašto? Sad ovi komentari su. Ovo jesu dokazi da opovrgavaju da on nije deđal. I on nije deđal, el Mesih, on je jedan drugi deđal. On je onaj deđal lažov, jer deđal znači lažov. On je onaj lažni, znači deđal. Kaže, zato što će sve te osobine koje navodi, a koje je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, rekao, znači, važi za deđala tek onda kad se on pojavi pred sudnji dan, a ne tada. Znači, ovi sad smatruju da je ovaj mogu biti stvarni deđal. Zamisli njihov ludačkog stava, kako tvrde. Da je u stvari čovjek taj deđal. Ova Ibn Sajak, gdje je dokazano da nije on deđal, da ga nije ubio Isa alejhi selam, da je crko ko što krepaju ovi ljudi, kafiri, i zamisli ovi tvrde tako i tako. Pa subhanala, kakvi su ti učenjaci, znači slijepi kod oči, ništa ne vide, ništa im nije jasno. Zašto? Kako ih šeitan vara? Pa rekao neki učenjak, imaju neki tamo rivajt, ne mogu da shvate da ne može biti to sahih što se nalazi u muslimovi rivajtu. Ko da iko ikad rekao od učenjaka svaki hadis u muslimu sahih? Evo i dan danas, pogledajte, navodio sam. I danas učenjaci prije kažu ovo je slabo, ovo je izmišljen hadis u muslimu, ovo je šaz. I to su poznate stvari. Jok, kod njih mora svaki hadis biti sahih i onda normalno kad dođe greške u tome što nije normalno sahih, kontradikcije, onda će sada nategnu i onda čitavu vjeru mijenja. Da taj čovjek, zamisli to vi kaže, kaže, zašto nije ovo dokaz? Ovo jeste dokaz. Kaže, zato što će sve te osobine koje navodi, a koje je vjerovjesnik sa osvijem rekao, vas zadržala tek onda kad se on pojavi pred sudnji dan, a ne tada. Kako može da ne može imati poroda, da ne važi u početku, nego da važi na kraju? Pa ne može biti žena trudna malo, ili je trudna ili je nikako trudna, ili može imati poroda ili ne može. Kako će to važiti na kraju, a ne važi na početku? Kako to da ide u Meku i Medinu, onda kasnije ne može? Hajde da su bar rekli u onome vremenu, u 40 dana, gdje je jedan dan godina, drugi dan mjesec, treći dan sedmica, ostali dan i ostali dan. Hajde da su bar u tome ograničili, nego nisu ni to ograničili. Ne mogu da se sjete toga. Dalje, kaže, šta znači da on do tada ne može biti musliman, šta znači da on do tada može biti musliman, pa napustiti vjeru i otići u nevjerništvo. Može imati djecu koja će mu pomrijeti, može ulaziti u Meku i Harem i tako da. Zamislite ovi stvari. Zamislite ovi stvari, subhanala. Čudni ovi ljudi, čudni komentara i ovo. Normalno, to ja sam dokazao kako su dobi učenjaka to odbacio, kako to nispravo što su rekli. Za mene to dovoljno ovaj put. Jer ovo se ponavlja i po drugim zbirkama. Opet mogu svaki put nešto dodati, jel? I reći.
Dalje. Od Ibn Omera, kaže, prošao je Allahov poslanik sa Allahov selem sa grupom ashaba u kojoj je bio Omer radi Allahov anu pored Ibn Sajada dok je on, to jeste dok se kao dječak igrao sa djecom pored tvrđave Benu Megale. On ga nije osjetio dok ga Allahov poslanik sa Allahov selem nije rukom potapšao po leđima i upitao, svjedočiš li ti da sam ja Allahov poslanik? Pogleda ga Ibn Sajad i reče, svjedočim da si ti poslanik koji je poslat ili poslan neukima. Potom Ibn Sajad upita vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, svjedočiš li ti da sam ja Allahov poslanik? Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, ja vjerujem Allaha i njegove poslanike. Znači imam se ne odgovara njemu direktno njegove pitanje, da li ja svjedočim ili ne svjedočim. On kaže njemu, ja vjerujem Allaha i njegove poslanike. Potom vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem upita, šta ti dolazi? Znači ima objava šejtanska, šejtan inspirišu i donose vahij ima od šejtana, to poznato, jel? Znamo iz Kur'ana, znači. Ibn Sajad reče, dolazi istina i neistina. Čuvši to, vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem reče, kod tebe se sve pobrkalo. Potom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ja ću zamisliti nešto, a tim obavijesti o tome što sam zamislio. Zamislio mu je ajet, dan kada će im se činiti da prema nebu vide vidljiv dim. يوم تأتي السماء بدخان مبين. Dan kada će im se činiti da prema nebu vide vidljiv dim. Ibn Sa'd reče, zamislio si duh. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, idi, ti ne znaš ništa više od rača. Čuvši to, Omer reče, Allahu poslanice, dozvoli mi da modrobim glavu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ako je on u istinu Deđal, ti ga ne moraš ubiti, a ako nije, onda nemaš nikakve koristi da ga ubiješ. I ovo je znači isto jedno što su pobrkali učenjaci. Ovaj prvi događaj na ovome je bazirano mišljenje, a ne bazirano ni drugim hadisima gdje se zna da nije on. Da on nije onaj El Mesih Deđala. A da je on jedan od ovih lažnih Deđala, to nije nikak problem. Da je on onaj lažni, jel? To bi bio hadis, znači ovo bi bio, znači, zadnji hadis ovdje koji sam spomenuo pod brojem 2361. Hoću da se vratim ovdje na njega. Evo ga ovdje, znači, ajet, znači, je bio jevme tisema ubiduhanim mubine. Kao što sam spomenuo prije, ovo je u rivajtu, znači, da ovako kaže. Ima i drugih sličnih rivajta da je to imao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači, i zapisano u ruci da je držao. Ova, znači, zapisano suru duha. Ovdje se spominje, znači, drugi rivajt za nešto drugo. A ovaj govorio, znači, to duh, znači nije mogao da kaže to šta je bilo, jel? Ovdje, znači, govorio duh, nije ovaj mogao da kaže, znači, a spominje se, znači, u rivajetima, navode ovih starčaja da držao u ruci, znači, ovaj kaže ovdje, zamislio.
Htio sam, znači, ovdje da vidim, kaže, a tim obavijesti onome što sam zamislio prije toga, znači, bilo, kod tebe se sve pobrkao. Ja ću zamisliti nešto pa obavijesti o tome što sam zamislio. Kaže ovdje, u originalu tome, znači, jel, hadisa, šta ti dolazi ma je tik, kale ibn Sajad, je tini sadikun lakadibun, fa kale, en nebiju sallallahu alaihi ve sellem, hullita alaike l'emr. I onda mu je rekao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, kao što mu je rekao, znači ovdje, ovi su ovako preveli, ovo je, ovdje znači, da je tako bilo, jel? Ima znači rivajet, evo vidimo. Svakako mu se ovome bilo pobrkalo, jel? Komentar sam ovaj spomenuo, kaže, to može imati jedno dva značenja. Kaže, vjerujem u Allah i njegove poslanike, pa ako si ti jedan od njih, vjerujem u tebe. Kao na odgovor Muhammeda sa osvrnu na ovu. A drugo je, kao što kažu ovi neki učenjaci, kaže, vjerujem Allah i njegove poslanike, a ti nisi od njih. Pa ja sam ubijeđen da je Muhammed sa osvrnu, znači, odrekao se od ovoga i da će biti ovo pod B. Drugo, da vjeruje Allah i njegove poslanike, a ti nisi od njih. Znači, Muhammed sa osvrnu je posljednji Allah poslanik. Kako da onda ovoga smatra da vjeruje da je poslanik? Pa kako da on bude kao dječačić, znači neki deđal, a onaj neki je čovjek tamo vidio deđala na nekom ostrvu, navodno. Pa i taj rivajt smatram slabim, a kamo li ovaj da smatram je sahih, ali kako im to može biti dokaz da je to deđal? Pa ne može onda i ovaj biti deđal, onaj tamo što je kao stariji tip već koliko godina, onda Allah najbolje zna, stoji zavezan, a ovaj dječačić je ovdje bio. Pa kako to da ova odrasta, da ga znaju sve od malena, a tamo neko vidi nekoga deđala. Znači ovdje vidimo katastrofalna shvatanja ovih učenjaka. Katastrofalno su pobrkali. Znači ovaj sigurno nije deđala. Onaj tamo rivajt mora biti slab zato što se prosljeda drugim hadisima da stoji tamo zavezan, znači dan danas živ. Sve do sudnjeg dana će čekati, znači živ. Koliko znači godina taj živi. I tako da i u lancima tamo neka životinja govori, onaj poznati, jel? Hadis što se nalazi kod muslima i tako dalje. Znači kako sve to da bude ispravno? Kako da Muhammed sa sve ne zna da je on da je on posljednji Allahov poslanik. Kako to da sad misli da može i ovaj biti? Kako to? Hajde sad. Pa i da nije objavljen ajet dotad da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji Allahov poslanik ili vjernik. I da nije objavljeno dotad još bilo. Ko je onda ovaj čovjek da ovaj bude, da ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem smatra poslanikom što ovi neki misle? I da on ne zna je li on od vjerovjesnika. Subhanallah, to su čuda ovi učenjaka kako su pogriješili. Čuda. Nije znači rekao ovdje duh, da neko rekao kao duh ono, nego duh. To je to, nema veze sa ruha. A ako bi neko pomislio da nije duh rekao, nije to rekao. Nego nije mogao duhan, a negdje ono duha za suru nije mogao, jel? Kao što ovi istoričar navode. Dalje, od Ebu Sejda da je rekao, sreo je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Sajada na jednom od medijskih puteva i zastao kod njega. On je bio jevrejski dječak, imao je rep na glavi. Sa njim su bili Ebu Bekr i Omer. Allahov poslanik sa osvrame ga upita, svjedočiš li ti da sam ja Allahov poslanik? On će na to, svjedočiš li ti da sam ja Allahov poslanik? Jer vjesni sa osvrame reče, ja vjerujem u Allah, njegove knjige, njegove poslanike i posljednji dan. Znači, ovo je sad drugi rivaj da je to dodato, da nije Muhammed sa osvrame znači samo rekao to, nego da je rekao i ove druge stvari. Lako se ovaj događaj jednom desio, a isto ga vidimo da se jednom desio na ovom putu, jednom kao dječaka, da ga je sreo i tako dalje, onda ovaj će ono kad je sreo Ebu Sejda, kada mu je pričao da on zna koji je Deđalov, ono, znači to će se desiti mnogo godina kasnije, znači kasnije poslije smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da nije moguće da je rekao samo ovo ili sve ovo, znači onda neko ovdje nije zapamtio sve, znači ovdje ima i dodatak i da je rekao, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i da on vjeruje i u Allaha i njegove knjige i njegove poslanike i posljednji dan. I vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ga je potom pitao, a šta viđaš? Sad ovdje šta viđaš u snu? Onda je bilo šta ti dolazi? Znači sad ovdje šta u snu, a šta kao objava od šeitana što mu navodno dolazi. Ne možemo dolaziti objava od Allaha. Znači nije ga mogao nikako smatrati Allahovim poslanikom. Pored sebe također. Znači to je jasna stvar. Jer da su ovi učenjaci pogriješili. Kaže, viđam prijestu iznad vode, govorio, odgovorio on. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče,
Viđa Iblisov prijestol iznad mora. Šta još vidiš? Ponovo ga vjerovjesnik sa svemu pita. Vidim jednu istinu, a dvije laži, ili dvije istine, a jednu laž. Odgovori on. Čuši to, vjerovjesnik sa svemu reče, ostavite ga, da se kod njega, vidite kao to, da se kod njega sve pobrkalo, malo pristo rekao u hadisu, znači u rivajetu. Znači, kad počitaš sve ove hadise za drugim, onda ti bude jasnije. Još vidiš koliko su i učenjaci katastrofalno pogriješili. Znači, vidimo tekst, vidiš da se totalno suprotstavlja priči. Isto se spominje u Kur'anu, vakane aršu hu alel ma, znači i Allaho prijesto je bio iznad vode, jel? A ovdje danas, i dan danas Iblisov je prijesto iznad vode, jel? A znači Vesija kursi u Husemavati, znači dio onaj prijestoj, ono gdje se noge, gdje se stopala meću, znači to obuhvata, znači dio Allahovog arša je kursi, a kursi obuhvata, znači nebesa i zemlje, to je znači najveće Allahovo stvorenje. Dalje, sljedeći rivajet je po 2363 od Abdurrahmana ibn Ebi Bekra, on od svoga oca koji je rekao da je Muhammed s.a.v. kazao, Dejjalov otac i majka su živjeli 30 godina, a nisu imali djece. Potom im se rodio ćorav dječak, nešto najštetnije i sa najmanje koristi. Čije oči spavaju, srce je budno. A ovdje što se tiče, da se spomenu ovaj komentar 1.1.3.7, kaže, dakle, ja ću zamisliti nešto, a tim, ako si vjerovjesnik, obavijesti o tome što sam zamislio. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zamislio 10 ajet sure Duhan. Ibn Sajad je od cjelokupnog ajeta pogodio pola riječi, od riječi duh. Pogodio je toliko koliko mu je šeitan uspio došapnuti. Ovo što se tiče ovoga komentara učenjaka, pitanje je sad kako ikako može šeitan da dođe do toga što je neko zamislio. Znači, i to je problematično pitanje ovo od ovih, znači, učenjaka od ovoga komentara. Kako to i kako šeitan može da dođe do toga, do misli? I ostan ni to nisu dokazali. Dalje ovaj sljedeći rivajt, znači da Dejjal otac i majka su živjeli 30 godina, a nisu imali djece. Potom im se rodio ćorav dječak, nešto najštetnije i sa najmanje koristi, čije oči spavaju, a srce je budno. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je opisao njegove roditelje rekavši, otac mu je bio povisok i pomršan, znači visok i mršan. Imao je podug nos poput ptičije kljuna, majka mu je bila pokrupna, imala je povelike dojke. Ebu Bekre kaže, čuo sam za novorođenče kod Jevreja u Medini, te smo ja i Zubeir ibn Avam otišli da ga vidimo. Kad smo ušli kod njegove roditelja, bili su onakvi kako, ovdje otpalo znači slovo, onakvi kao, to jeste kako ih je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao. Pitali smo ih da li imaju djece, rekao se živjeli smo 30 godina, onda nam se rodio ćorav dječak, najštetnije nešto i sa najmanje koristi, čije oči spavaju, a srce je budno. Izašli smo od njih, veli Ebu Bekre, kad li on dječak zamotan u kadifi leži na suncu i nešto trabunja. Potom otkri glavu i upita, šta to vas dvojica rekoste? Jesi li čuo, upita smo mi. Jesam, odgovori on. Rekli ste da moje oči spavaju, a da mi je srce budno. Poznat, znači, ovo Garib Rivajt, Hasan Garib, poznat samo preko Hamada ibn Seleme. Kadi Jad veli, to znači da mu šetan ubacuje ružne misli i dok spava. Kao što vjerovjesniku, sallallahu alejhi ve sellem, meleki i dok spava ubacuju lijepe i korisne misli. Znači, srce ne spava kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, oči spavaju, a ne srce. Sad ovi smatru učenjaci da je to, ali ja bih za ovo volio dokaz. Volio bih ja i za ovo dokaz da je to što tvrde, da je to znači da meleki ubacuju lijepe i korisne misli. Ja bih volio dokaz za to, jer nije dovoljno samo da neko nešto kaže na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, bez ikakvog dokaza. Znači, ništa se ne smije govoriti bez dokaza. Ovo je jedno mišljenje ovi, ali za ovo treba dokaz. Dalje. Što se tiče ovo 1.1.4.2, znači to taj rivajt što smo rekli, opis njegovih roditelja i tako dalje, bilježi Ahmed u svojem musnadu u sened ovoga hadisa, Jalija ibn Zaid ibn Džed'an, koji je pocijen ostali učenjaka, osim Tirmidije, slab prenosilac hadisa. Tako da će ispravnije biti da je ovo znači odbačen rivajt, da je ovo slabo, jer ga samo znači
Tirmizi smatra dobrim, ali ovi su ga ostali odbacili, znači to je slab radi, od njega se onda ne uzima hadis. U istoj temi, Džabir radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, nikoga ko je trenutno na zemlji za 100 godina neće biti. E to je taj hadis, znači što poništava i da je Hidr, znači živ i dan danas i tako dalje. Na temelju ovoga hadisa Buharija smatra da je Hidr mrtav. Sa njim se slažu ostali učenjaci, oni smatraju da Hidr u momentu kad je izgovoren ovaj hadis nije bio na zemlji, nego je živio u moru, tako da se na njega nije odnosio ovaj hadis. Znači, zamislite kako ovo. Ovi nekako jednostavno tvrde da je Hidr živ. Na osnovu čega treba Hidr da bude i dan danas živ? Na osnovu kog ajta? Na osnovu kog hadisa? Na osnovu čega Hidr nikako ne umire? Samo to da nam kažu. Na osnovu čega su donijeli taj stav? Kad nije bio na zemlji, kaže, živio je u moru. Pa subhanallah. Pa kijamet, sudnji dan kad se dešava, na primjer, ne dešava se to samo na planeti zemlji, na zemaljskoj kugli. Kao neće obuhvatiti ljudi one što budu u avionu. Ili neće obuhvatiti ove što budu ispod zemlje ili ispod mora. Pa to je događaj, znači, čitavog univerzuma, kosmosa, svemira. To se spominje u Kur'anu, znači. Znači, kad Allah zgužva nebesa i zemlju, kad sve skupi u svojoj šaci, kako sad to na jednom misle ovdje, ako nije bio, kaže, na zemlji, nego u moru? Pa subhana, oni tako tumače to. Nevjerovatne stvari. Nevjerovatno. Nije na zemlji, kaže, nego onda kažu da je dokaz da je šta? Subhanallah, nevjerovatne stvari, kako? Ko im je rekao da mora? A isto i Deđal onaj, što se spominje, znači, u rivajtu, kao opis Deđala kod ovoga muslima, isto ovaj hadis, znači, govori da i taj mora umri, da to nije Deđal. Ili ako jeste Deđal, da i on isto kao ovaj Ibn Sajad, onaj lažni Deđal. Lažni Deđal, a ne onaj Deđal, Mesih, koga će ubiti Isa alaihi salam. Jer ga nije ubio, nije se to još desilo, ne može to taj biti nikako. Evo imamo hadis ovdje, nikoga ko je trenutno na zemlji za 100 godina neće biti, znači umrijeće. I onda oni kažu da živi u moru. Sad treba čitavu, znači, čitave zakone što je Allah subhanahu wa ta'ala postavio u svemiru, u kosmosu da vrijede, da neki Hidr nikako ne umire, da on sad bude ispod vode, da ispod vode isto diše, bit će, ne treba mu, da može da živi ko riba i tako dalje. To je nevjerovatne stvari što ovi neki učenjaci hoće da kažu. Nevjerovatne stvari. Znači sve se to svakako mora odbaciti. Hadisi su protiv njih. Ajti govore suprotno onome što oni pričaju. Sljedeći rivajt od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao nam jedne noći pred kraj svoga života. Jacijski namaz. Pošto predade selam, ustade i reče: da li vam je večeras jasno da nikoga ko se danas nalazi na površini zemlje za 100 godina neće biti? Ibn Umar reče: ljudi su nagađali o značenju tih riječi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok su prenosili ove hadise o 100 godina. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekaši da nikoga ko se trenutno nalazi na površini zemlje za 100 godina neće biti, time htio da kaže da će nestati tog pokoljenja. Znači onaj ko se rodio malo prije za 100 godina, nekoliko sekundi za 100 godina, takav mora umrijeti. To je glavno, znači. Dalje. U hadisu koji bilježi Muslim u Sahihu od Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma stoji da je to bilo mjesec dana prije vjerovjesnikove sallallahu alejhi ve sellem smrti. Znači mjesec dana samo prije. Što znači sigurno da oni svi su morali pomrijeti. Za koje misle neki. Svi su znači taki morali pomrijeti. I to što se neki im pričinjava da je dan nas ima negdje Hidr ili da ima negdje Deđal, ništa to znači nije tačno. Jer se to suprotstavlja hadisima, kao što smo vidjeli ovdje. A zašto su oni govorili? Zašto neko? To nije bitno sada ovdje. Nije uopšte bitno zašto je neko nešto pogriješio. Jer ljudi, neće ljudi da saznaju ti što tako pitaju. Nego kako to možeš ti, da kako to sad pogriješio? Pa eto zato što vidimo hadisa da idu, da govore suprotno njihovom mišljenju. Znači oni su otišli protiv hadisa. Eto kako je sad, što je to čudno? Hoće bezgrešne ljude biti, šta li? Od Ubej ibn Kaba radijallahu anhu koji je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao: ne grdite vjetar. Ako puhne vjetar koji vam se ne dopada, vi recite: Allahu, mi te molimo da nam podariš hajirli vjetar. Dobro u njemu i dobro u kome
u onome što mu je naređeno. A utječemo ti sad zla ovog vjetra, zla koje je u njemu i zla u onome što mu je naređeno. Znači, inače da se ne psuje vrijeme, jer to je zabrana Allah subhanahu wa ta'ala, kaže da je on edehr, znači da je on vrijeme, okreće dan u noć, noć u dan, znači to znamo, to je od osobina toga i to je Allahovo ime, jer je Allah subhanahu wa ta'ala za sebe rekao da je tako u sahih hadisu, ovdje da se ne grdi vjetar, isto tako kiša je potrebna stvorenjima nekim i tako dalje. To ako si ti pošao u ribu pa ti smeta što pada kiša ili puše vjetar, ne smiješ da proklinješ, da mrziš to, da grdiš. Ne znaš ti šta sve kome od stvorenja to treba i tako dalje. Nisi ti jedini čovjek na planeti. Nego ima dova šta će i kako će čovjek da kaže, da prouči tako i tako. To bi bio znači rivajt pod brojem 2366. Nego da se traži znači khair ma fiha wa khairi ma umirat bi wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bi. Tako znači da se kaže, se traži dovo, a ne da se grdi, da se psuje ili nešto tako, nego da se pokori čovjek Allahovom određenju. A ako smeta, možda traži od Allaha subhanahu wa ta'ala, možda nekad treba više vjetra, da pošli na neprijatelje više vjetra, ili za, i možda treba još nekad više vjetra da traži, da budu jeli tamo zatalasani valovi, ili neki brodovi što trebaju muslimanima da pređu, treba im još vjetra ili tako dalje. Ili za oprašivanje biljaka i tako dalje. Zaradi zemljoradnje, možda nekad treba dovita još vjetra više ovoga dobroga, korisnoga, hajili vjetra nam dođe. Dalje u istoj tematici od Fatime bint Kajs radijallahu anha, jednom prilikom Muhammed sallallahu alejhi ve sellem popet se na minber, osmijehnu se i reče Temime Dari mi je nešto pričao pa me razveselilo pa sam htio da to i vama ispriča. Neki su ljudi iz Palestine ukrcali se u lađu. I sad će biti to spominjanje ovoga hadisa o kome sam prije govorio. Prije toga ću spomenuti ovaj komentar u hadisu koji bilježi Tirmizi od Ibn Abbasa, stoji da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao ne proklinite vjetar jer je njemu naređeno. To jeste kako i gdje da puše. Ukoliko neko bude proklinjen ono što ne zaslužuje da se proklinje, to će se prokletstvo na njega vratiti. Što se tiče popenja na minber, u Muslimovu Ebu Davudovoj predaji ovoga hadisa stoji pošto Allaha poslanik sa osvijem završi namaz, sjede na minber. Ovaj hadis je veli el Mubarekpuri dokaz da je vas dozvoljeno držati stojeći. Što se tiče kutbe petkom, ona se mora držati stojeći, znači ono je li, znači na minberu da stoji čovjek. I sada nastavljam ponovo ta, znači gdje se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osmijehnuo i rekao da mu je Temime Dari nešto ispričao što ga je razveselilo, pa je htio da to i nama, znači ashabima će da onda ispriča. I onda nastavljam dalje gdje sam stao, neki su ljudi iz Palestine ukrcali se u lađu. Znači neki su ljudi iz Palestine ukrcali u lađu i krenuli morem. Valovi su ih vrtili u krug dok ih ne dovedoše do nekoga ili nekog od morskih otoka. Kada se iskrca se ugledaše neku kudravu životinju. Ko si ti, upitaše je oni, ja sam džesasa, znači špijunka, ili džasus je špijun, pa ona je ženska kao špijunka. Oni, znači, vide tu životinju, odmah počnu da pričaju s njom, ko si ti, zamisli, govore sa životinjom, životinjem odgovara. Informiši nas, rekoše oni, niti ću vas o čemu informisati, niti ću kakvu informaciju od vas tražiti, odgovori ona, nego pođite na kraj otoka, tamo vas čeka neko ko će vas informisati o onome što vas bude zanimalo i ko će i od vas tražiti određene informacije. Zamislite, znači, dođoše, samo pričaju sa životinjom, prate životinju, povjeruju tu životinju, kaže, odšli smo kraj otoka. Znači, na kraj otoka onda otišli, kako im ova rekla. Ima, znači, duži hadis, opisuje se ova, znači, zaraslo sve, tako kosmata, rutava, znači, ne vidi se početak od kraja. Došli smo na kraj otoka, kad tamo čovjek vezan u lance. Pošto nas ugleda, reče obavijeste me o velu zugar. Rekao smo, iz njega voda još uvijek šiklja. Reče obavijeste me o jezeru. Rekao smo, ono je još puno vode. Reče obavijeste me o palmama Bejsana.
mjesta između Jordana i Palestine. Da li još rađaju? Da, odgovorili smo mi. Reče, obavijestimo posljednjem vjerovjesniku da li je poslan. Jeste, odgovorili smo, on reče, obavijestimo o tome kako mu se ljudi odazivaju. Ružno, žurno, odgovorili smo mi. Znači, žurno, brzo mu se odazivaju, ali neki i ružno. Neki odbijaju. Kasnije će biti otpadništva, jel? Masovno, kao što znamo. Imamo zato dokaz u hadisu, a islamska historija, znači, to svjedoči, a masovno ulazak u vjeru znamo iz Kur'ana, jel? A masovno otpadništvo znamo iz hadisa. Žurno, znači, brzo, odgovorili smo mi. Znači, to njihovo bilo tako. Ovo je relativno, znači, jer koliko je Muhammed sam proveo 13 godina u Meki, malo je ljudi relativno prihvatio islam. I prvi godina isto raste broj muslimana, ali ne toliko. A ovo je sve znači kako oni misle. Znači to je sve njihov odgovor. Ovo nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ovo su oni rekli. To je njima znači žurno, užurbano, za njihov pojam. Odgovorili smo mi. Čuši to, on skoči umalo da ne pokida lance. A ko si ti, upita smo mi, on reče ja sam Deđal. Ući ću u sve gradove osim Tajibu, a Tajiba je Medina. A neće moći ni u Meku da uđe. Evo vidimo znači da ih tu slaba. I ovo je znači, iako kažu Hasan Garib, to jeste, opet je to Garib predaja. A ovo sam spominjao znači prije. Vidimo znači kako ovaj zavezan ne može nikako biti onaj Ibn Sajad. Ili Ibn Sajd ili Saf, kako još drugčije zovu. Znači ovaj ovdje ne može nikako biti onaj dječak ondje što je bio u Medini. Ne može nikako biti. Znači, to su već dvojica, dva lažna Deđala ili najmanje jedan lažni. A ova isto ne može biti jer ovaj mora isto umrijeti. Kako da bude onda ovo sahih? Kako? Na osnovu čega? Kad malo prije hadis da će se pomrijeti poslije 100 godina. Kako da ovaj još bude i da on bude onaj Deđala prošlo 1400 godina, Muhammed se osvijem pred kraj svog života kaže ništa 100 godina, neće ostati na zemlji, što znači pomrijeće, to je znači, neće ostati živo. Pa je ovaj, gdje je ovaj bio? Ovaj bio na zemlji. Ko što su ono za hidra govorili, jel ovaj bio ispod vode ili na nebu, na čemu je ovaj bio? Bio na ostrvu i on je na zemlji. Ako su takvoga čudnoga shvatanja. U muslimovoj predaji stoji da se Temim Medar ukrcao sa 30 ljudi iz arapskih plemena, Allah mi džezam, iz Jemena i krenuli more. U muslimovoj predaji također stoji pa su se morski tala s njima poigravali dok ih ne izbaciše na neko od morskih otoka. Znači, ne znaju oni kako su. Pa onda, ako ne znaju kako su došli tamo, kako su se vratili nazad, ako ne znaju to područje, ako je izgubljeno sve. Pomišljaju, ne, ova životinja dobila takav naziv zato što je prikupljala informacije za Deđala. U muslimovoj predaji stoji također da su rekli, a šta te o njemu zanima? On reče, obavijeste me da li u njemu ima vode i da li ljudi tom vodom zalijevaju svoje usjeve. Rekli smo da. U njemu ima puno vode i iz njega ljudi zalijevaju svoje usjeve. Pomišljaju nevevija, vrelo, Zugar se nalazi u gradu Zugaru koji se nalazi na jugoistočnoj strani Šama. U muslimu predaju stoji ova vijesta o Tabelijskom jezeru, ono se nalazi u Palestini, kako ovi tvrde. Koje je sada to jezero? Znači, spominjali su ga u jeli rivajetima i ono znava da će ga popiti oni jeđuđi međuđu. Evo vidimo, znači ovo sada. Dalje, bilježi ga Muslim u Sahihu i Ebu Davud, znači slično ovome, nije identično, vidimo ovdje dodatke sve, znači oni kad kažu tako, nažalost, to su previše običanjaci skratili. Previše je to optimistično kad kaže to je, bilježi taj. Ne bilježi ga, znači, detaljno. A znači ovo rivajet, kao što kažem, bar su neke stvari ovdje za mene slabe, jer ovo opet ima ovaj garib kod sebe, znači usamljeno predaju da je to samo ovako od ovoga, pa je to sa slabošću svakako. Inače, ovo se suprotstavlja ono od 100 godina nam je poznatom sahih hadisu, tako da ako su rekli za Hidra da je bio ispod vode, kako će reći za ovoga, za Džesasu da će biti kad nije bilo ispod vode, i kako će reći za Deđala da je to taj Deđal? Da, Deđal je ovaj, ali to je lažni Deđal. I ona Ibn Sajad, da, Deđal, ali lažni Deđal, jer to je lažov. I ovaj je lažov i ona je tamo lažov. Jer Deđal je znači lažov. Pa bi to bilo to. O istoj temi još jedan hadis od Huzefa radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije dozvoljeno vjerniku da sam sebe ponižava. Kako će neko sam sebe poniziti, upitaše prisutni, reče, ako se bude izlagao iskušenju koje ne može podnijeti. Znači, mora čovjek da zna svoje granice, svoje limitacije, dokle može i tako dalje.
Znači da na sebe ne meće terete, da se ne hrve s vjerom, ko što kažu, odmah prihvati islam, odmah ide čovjek u drugu zemlju da uči, da studira nešto, dižu ga na noćni namaz, ovo pokušava da mu kažemo, smiri se, stani, kasnije mi čovjek kaže, taj čovjek postao otpadnik. Dobro, kaže, šta je bilo našo, kaže, neke greške navodno sad u Kur'an, nešto naučno. Onda se suočio, valjda opet s muslimanima nekim stali s istom, rekao, ovo pogriješio je, sad se ponovo vraća u islam. Ponovo vidim tog čovjeka kad je dolazio, zaposlio se tu, nešto radi, pravi nešto. Kaže, opet sam kaže, čuo da je postao otpadnik. E tako, prihvati islam, odmah idi u Egipat da studira i diži se na noćni namaz. Stani, bolan, teksi, ušao vjeru, gdje ćeš, kakav noćni namaz, ne mreš pet, jedva namazao i da kao odmah noćni namaz. Sa čim ćeš klanjati noćni namaz? Jedva fatihu znaš, sa čim ćeš klanjati noćni namaz? Vjerovatno tamo čito imaju rivajiti neko za dva rekata, razumiješ, za čitavu noć proći kuna, pa i on bi valjda tako odmah. Gdje se to može desiti da neko prouči za dva rekata, za jednu noć čita Kur'an? Da vidim samo to vremenski, nikako mi se ne poklapa. Stranica za minut, pa 600 stranica. Pa to 10 sati u cugu da čita. Pa da vidim samo takoga. Da vidim, nek se snimi neko na kameri, taki neki što prouči čitav Kur'an na dva rekata. Da, znači, normalno, kad će? Ima samo vrijeme od jacije do saba. Pa da vidim baš to tako. Kad stigne, baš mi to volio ako ima neko snimio na kameru, nek pusti nam, nek vidi, nek izbaci ovdje, ja izbacim nam predan, da kaže, evo, stvarno se može, evo, za jednu noć, proći Kur'an, da vidim baš. Ili oni ekstremni hanefije što kažu, njihov najekstremniji stav, da je Ebu Hanifa, kada je svaki dan prije podne proći 4 puta i poslije podne 4 puta Kur'an. Baš bi volio da vidim to snimljeno gdje oni što slijede svoga navodna imama, učenjaka, ono, baš bi volio da vidim da neko od njih prouči 8 puta čitav Kur'an na dan. Baš bih želio, volio to da vidim, eto, tvrde da je to tako, da su to rivajeti ispravni, tako dalje. Dalje, u istoj tematici, od Enesa radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, pomozi brata i onoga koji čini nasilje, i onoga kome se ono čini. Neko će na to Allaho poslaniče, razumijem da ga pomognem ako mu se čini nasilje, ali kako ću pomoći ako on nasilje čini? On reče, spriječi ga da čini nasilje i to mu je tvoja pomoć. Ovo su poznati hadise, prije sam i detaljno objašnjavao, ovdje ću samo dodati jednu stvar, a to je, ovo je dokaz da je dozvoljeno se boriti protiv nepravednog vladara. Kad on čini nasilje, onda treba čovjek da ga spriječi da čini to nasilje. Evo, to ti je jedan od tih hadisa, između ostalog. A kamo li borba protiv taguta vladara, nego protiv muslimana, kriminalca, vladara, kad čini nasilje, onda ima čovjek pravo i mora da ga spriječi, jel? Mora mu pomoći na takav način. Dalje, još u istoj tematici. Od Ibn Abasa da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude živio u pustinji, ostaće neuk. Ko se posveti lovu, postaće nemaran. Ako bude odlazio pred vlata vladara, zapašće u iskušenje. Ovo je normalno hadis što sam koristio protiv tagutske uleme, jel? Kako i ne bi koristio? Kad odlaze kod vlata vladara, upašće u iskušenje ti najpametniji, najučeniji, najrazboritiji, najbogobojazniji, pokvarit će i to, jel? Ali lov nije zabranjen, niti je haram živjeti u pustinji, pogotovo u nekim situacijama da se čovjek osami kad ne može s ljudima, kad ne može sa njima živi, znači ne mora biti pustinja, nego ta samoća može biti na nekom ostrovu ili tamo gdje nema puno ljudi u šumi, zavisni kakva je sve fitna. Za ovoga 162, što se spominje, znači baš ovome hadisu 2370, kaže Ibn Hadžer da nije dovoljno poznat prenosla hadisa, prema tome malo je tih učenjaka koji će suprostaviti mišljenju Ibn Hadžera što se tiče ocjene ili nečega u hadisu. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao u suri Teube 97-98 majete u prevodu značenja, beduini su najveći nevjernici i najgori munafici. I razumljivo je što ne poznaju propise koje Allah svojem poslaniku objavljuje, a Allah sve zna i mudar je. Ima beduina koji ono što daju smatraju nametom i jedva čekaju da vas nesreće stignu. Neka njih pogodi nesreća, Allah sve čuje i zna. Znači, to je, mislim, tako nekako prevod, da sad ulazim u zašto su tako malo preveli i zašto su, znači, ima slabost u tome prevodu. I još ima sljedeći ajd, znači, gdje govori da ima dobrih beduina. Znači, nije to samo tako. Nije zato što je on u pustinji, nego zato što je
tvrdog, divljeg srca, što je nepristupačnog srca, kao što je pustinja nepristupačna. Radi toga, a ne što živi u pustinji. Isto kao što sam rekao, lov je halal. Kaže, postaće nemaran i ravnodušan u pogledu svojih osnovnih obaveza, kao što su namaz, post, zekat, klanjanje u džematu, klanjanje džume, narađivanje, dobro je da će nas za to, smatraju neki učenjaci. Znači, ovo jedino ako se pretjera u lovu. Ako pretjera čovjek u lovu, jel? Ili ako pretjera čovjek tamo negdje da bude u pustinji i tako dalje, nekim izletima i to. Pretjerivanje u nečemu. To je pokuđenost toga ili zabrana toga, a ne da je to haram. A što se tiče iđenja kod vladara, kaže, ko se bude dodvoravao vladarima, zapaće iskušenje. Koji bude odlazio da bi im skretao pažnju na nepravilnost ili da bi ih podsjećao na njihove obaveze, taj će imati nagradu kod Allaha. Znači da im govori istinu u lice, što spominje tamo. Da je to najveći džihad, nekad Allahu najdraži, da je nekad to od najvećeg džihada riječ istine pred nepravednim vladarom, pred vladarom razbojnikom ili tim zlikovcem i tako dalje. A tek kako li je još veća nagrada pred tagutom ili tako dalje. Znači, ako je najbolji džihad, za sobom povlače i najbolji šehadet, onda su takvi najbolji šehidi i tako dalje. Sljedeći rivajt od Abdurrahmana ibn Abdurrahmana ibn Abdillaha ibn Mes'uda, kada priča od svog oca, da je rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada kaže: vi ćete biti potpomognuti u borbi protiv vaših neprijatelja. Domoći ćete se velikog ratnog plijena i osvojit ćete mnoge gradove i pokrajine. Ko od vas dočeka to vrijeme, neka se boji Allaha i neka naređuje dobro, a zabranjuje zlo. Ko slaže na mene namjeru, neka sebi pripremi mjesto u džehennemu. Znači, mjesto u vatri, to je poznato, jel? Ko laže na Muhammeda, sa osam takav mušrik kafir. Namjerno kad slaže, ali nije, znači, lažo onaj koji navede neki hadis slab, a ne zna da je slab, ali treba da zna, treba da sazna prije nego što će navoditi, tako dalje. Znači, namjerna laž, ovdje je vrlo bitno namjerno. Ko namjerno ima namjeru, znači da slaže. Ali namjerno citirajući hadise za koje čovjek zna da su slabi i pripisivajući Muhammedu sa osrednjim da su izmišljeni, to je isto od kufra, od širka, od, znači tako će ljudi da napadnu vjeru, da slušaju, da pokvare islam. Lažući tako, jel? To je namjera sve. Je dovoljno da kaže ima hadis u toj zbirci, a zna se da je daif ili da ušte nije hadis, da je nešto znači izmišljeno, apokrifno i tako dalje. Muslimani su bili i dan danas bivaju, do sudnjeg dana su potpomognuti u borbi protiv neprijatelja, pogotovo znači mudžahid. A i oni koji pišu knjige, oni koji govori istinu, znači svi to znamo, jel? Jer je naređena borba, kao što znamo iz hadisa, protiv mušrika i životom i jezikom i metkom. Da se džihad protiv njih, da se borba vrši. Takvi će biti pomognuti koji rade ono što im Allah subhanahu wa ta'ala naredio, svakako, jel? A osvajanje, znači, gladova i pokrajina, to se svakako i već desilo. Znači, veliki ratni plijen, znači, riznice istočnog rimskog carstva, Vizantije i Perzije, sve to palo i potrošili muslimani na Allahovom putu. Znači, navodio sam rivajete o tome i prije. Dalje. Od Huzefa da je rekao jednom prilikom Omer upita: ko je od vas upamtio ono što je Allahov poslanik sa osrednjim kazao u pogledu iskušenja? Ja, reče Huzefa. Potom Huzefa nastavi čovjekovo iskušenje prema porodici, prema imetku, prema djeci i prema komši, iskupljuju namaz, post, sadaka, naređivanje dobra i sprečavanje zla. Znači, ovo iskušenje da će čovjek imati neprijatelja u porodici, to znamo isto iz Kur'ana i u djeci, to je poznato. Znači, u ženi ima čovjek neprijatelja i u porodici imetak isto može ga odvesti u zabludu i tako dalje. A može imati teške probleme sa komšijom, znači to ti pokvari smiraj zemlju, ovo, znači to su teški problemi koji ima lošega komšiju. Zato isto da se napomene, znači musliman kad kupuje nešto, a kad si našao neku jeftinu kuću ili nešto, misli malo jeftinije ovo ono, moraš da vidiš ko ti je komšija, čovječe, da ne dođeš nekog luđaka ili neki luđaka tamo kojih je mnogo, ne možeš se ničim oduprijeti. Pa vrlo je bitno da ispitaš, osim kakva je kuća, na kakvoj je zemlji rađa, ali valja li da nije šta zagađena i da znaš isto koje su komšije. To je jedna od glavnih stvari kad se nešto kupuje, da se zna. Omer reče, nisam te o tome pitao, nego u iskušenju koje će se talasati poput talasa na moru, znači ona velika, ogromna iskušenja, veća od ovoga, jer ovo se vas da dešava u svakom vremenu, manje više. On reče, vladaru pravovjernih, između tebe i njega su vrata zatvorna. Znači, ovaj mu je rekao, ne može se to desiti u tom vremenu, jer on je zaključio da Omer traži, hoće li to biti stad, reci mi sad, u velikim iskušenjima u mom vremenu.
On reče radaru provjernih, između tebe i njega su vrata zatvorna. Omer će na to hoće li se otvoriti ili će biti razbijena. On reče bit će razbijena, na to će Omer i više se neće zatvoriti do sudnjeg dana. Znači to je ta vrata. Znači ubistvo Omera radijallahu anhu, poslije toga počinje da se dešava slabost umetu. Znači s jedne strane, iako se šire granice, iako nastavlja hilafet i po trećem halifi i po četvrtom i tako, širi se islam, sve više i više muslimana, znači od tada što se tiče imanski kao džemat, kao umet, muslimani opadaju. A i to nije čudo, jeli, prva generacija, pa druga, pa treća i tako dalje. Znači, od vremena Omera radijallahu anhu, njegovo ubistvo, tad počinju, znači, fitneti. Jer bratoubilačkih ratova nije bilo ni za vrijeme Ebu Bekra, ni za vrijeme Omera. Fitne počinju, znači, sa početkom hilafeta, znači, Osman radijallahu anhu. A ovo što se tiče nemarnosti, što ne kažu po osnovu, po svojih osnovi obaveza, malo što smo spomenuo prije, 1.1.6.4. Znači, ko ostavi namaz kafir, ko ostavi post Ramazana, isto kafir, ko ne dava zekat, isto kafir i tako dalje. Ko ostavi tri džume bez razloga, taka je munafik, jer sve znamo to iz hadisa. Jel? Dalje, pod iskušenjem prema porodici i metku, djeci i komšija misli se na grijehe koje čovjek počini prema njima ili zbog njih. To su znači manje fitne, zato što se to dešava svaki dan. A iskup je zato ovo što smo vidjeli, znači i manje su stvari tu. Može biti neki veći grijeh, ali su to i manje stvari. Jer znači čovjek kad klanja, posti Ramazan, a i na file kad dava sadaku zekat, a i kad dava druge sadake, jel? I ne samo namaz farzove, nego kad klanja i sunete, znači toga čisti. I onda čini dobra djela, naređuje dobro i zabranjuje zlo, znači toga isto čisti, znači od tih grijeha što počini ili što ih počini radi ovih, to jeste porodice i metka, djeca i komšije. Kaže, ovdje se misli na nerede i međusobne sukobe koje će zadesiti muslimane, a što je vjerovjesni sa osad nego vijestio. Znači to te velike fitne, veliki probleme, navodio smo te hadise da će između sebe muslimani boriti. I ono da neće to prestati do sudnjeg dana, znači između sebe će se voditi ratove, to je jasno, jer Muhammed s.a.s. je tražio tri stvari, dvije su muslišane, jel? Da neće i neprijatelj totalno nadvladati, znači mušici nad muslimanima, da neće biti uništeni sušo, znači tom ili možda nekom još drugom elementarnom nepogodom, znači zemljotresima i to, ali loženje između sebe, da se neće između sebe muslimanu ubija, to neće se, to nije otklonjeno, znači to će se dešavati stalno. Kaže ovdje drugim riječima, ne strahuj jer se ti neredi i međusobni sukobi neće muslimanima desiti, to jeste neće biti među muslimanima dok si ti živi, dok si na vlasti. I tačno je tako, problemi počinju, znači, u hilafetu Osmana radijallahu anhu. Kaže očito da je Omer iz Huzejfevi riječi shvatio da su ta vrata koja sprečavaju neredi i međusobne sukobe među muslimanima u stvari on. Zato ga ponovo upita hoće li se ta vrata otvoriti prirodno, dakle hoće li on umrijeti prirodnom smrću ili će biti razbijena ili će dakle on biti ubijen. On mu odgovara da će biti razbijena, to jest da će Omer biti ubijen. Znači, zašto se onda ovo sve pripisuje Muhammedu s.a.v.? Zato što je Huzejfe znao neke hadise što nisu drugi znali i neke stvari. To znamo, jel, po onome što mu je dato. Nije to bilo utaja znanja, nego što je čovjek znao. Dao mu Muhammed s.a.v., rekao mu nešto. I tako dalje. Onda ovdje, to je jedan zaključak što su učenjaci shvatili, znači, da je to šehade Tomera. Ali to može da bude, i Omer je radijallahu anhu pao kao šehid, ali nije to iz ovoga, Omer tako nije shvatio. Znači, Omer tako nije, on je rekao i više se neće zatvoriti do sudnjega dana. Znači, ako bi to značilo da je šehadet, šta znači zatvoriti do sudnjeg dana? Ne, nije to njegov šehadet ko što su oni ovdje pomisli. Nije ni Omer radijallahu anhu tako to shvatio. Iako je on šehid, pa nije to njihov zaključak od ovih učenjaka isprava, nego, znači, to je početak fitneta, jer vrata, kao što je pitao, će li se otvoriti ili će biti razbijena. Otvorna vrata se mogu zatvoriti. Razbijena vrata, to propuh puše. Šta će s razbijenim vratima? Ne moraš ih zatvoriti. I kad zatvoriš, rupa stoji. E, o tome se radi ovdje. Znači, nije prvenstveno to dokaz za šehadet Omer radijallahu anhu. Jer šta ima veze šehadet i više se neće zatvoriti do sudnjeg dana. Ovdje su vrata, znači fitna. Otvaranje vrata znači fitna, a ne šehadet Omer radijallahu anhu. Pa je to vidimo
kako su ovi učenjaci pogrešno to shvatili. Nije, znači, razbijanje vrata da će pas kao šehid u redu, ali fitna ova, fitna, to na to se odnosi. Kad Omer sam kaže i više se neće zatvoriti do sudnjega dana. Znači, to je tako. Pa i vidimo Omerov komentar preči ispravni nego ovo što su rekli ovdje učenjaci. A i, ili neki od njih, jel, a ja sam isto eto dokazao zašto je opet ispravnije ovo što je rekao Omer radijallahu anhu nego što su rekli ovdje učenjaci. Znači, vidjeli smo da su kako su promašili, pogriješili. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.